Studenti Univerziteta u Tuzli u narednu akademsku godinu sada mogu prenijeti 4 predmete ili 20 ETCS bodova. To im je omogućeno izmjenama i dopunama zakona o visokom obrazovanju kojeg je danas jednoglasno usvojila Skupština Tuzlanskog kantona. Prvobitno izmjene i dopune ovog zakona ovlastile su Senat Univerziteta da o tome donosi odluku, no studentima to nikako nije odgovaralo budući da nova akademska godina počinje za 7 dana. Nemamo vremena, studenti imaju još 7 dana, još 5 dana praktički da se upišu u narednu godinu. Sad kako procedure idu? Dok se sazove senat, uputi se naučno nastavnim vijećima na davanje mišljenja i slično. Jednostavno nemamo vremena, a skupština je to tijelo, skupština je na kraju krajeva osnivač univerziteta, zakonodavna vlast koja može apsolutno naložiti da se takav zahtjev, to je da se takav član zakona sprovede u praksi. Usvojenim izmjenama i dopunama zakona o visokom obrazovanju preciznije su definisana pravila vezana za akreditaciju i licenciranje studijskih programa i visokoškolskih ustanova. Prije svega, s novim zakonskim rješenjima se predviđa da sve visokoškolske ustanove koje iskube institucionalnu akreditaciju gube licencu za rad, a dajemo studentima dodatnu socijalnu i pravnu sigurnost da je ta visokoškolska ustanova dužna studentima omogućiti završetak započeti studija na sličnom ili istom studijskom programu. Visokoškolske ustanove koje imaju sjedište van Tuzlanskog kantona od sad će morati tražiti saglasnost kantonalne skupštine za otvaranje dislociranih odjeljenja na području našeg kantona. U tom dijelu vidimo posebno značajno da ćemo imati sada mogućnost uvida u rad svih visokoškolskih ustanova. Do sad to nismo mogli raditi naspram onih dislociranih odjeljenja drugih univerziteta koji su bili smješteni na području Tuzlanskog kantona. Ono što želimo istaći jeste da će i studenti imati određene benefite kada je u pitanju pomenuto zakonsko rješenje. Prije svega mislimo na produžetak studija samih magistranata, doktoranata do 2024. i 2025. akademske godine. Suštinska razlika u odnosu na dosadašnji pogled kada je u pitanju visoko obrazovanje jeste što smo ovim zakonom integralan pogled imamo i na visokoškolske ustanove javne i one koje su u privatnom vlasništvu. Znači, želili smo da objedinimo taj prostor, da se više ne pravi zakon zbog javnih visokoškolskih ustanova, nego da definišemo i prostor kad su u pitanju privatne ustanove. Time smo evo po prvi put uveli da visokoškolske ustanove privatne koje su osnivane iz drugih kantona će biti pod nadzorom inspekcije sa područja Tuzlanskog kantona i tražimo da se ti nastavni planovi i programi licenciraju kod našeg nadležnog ministarstva. Izmjenama i dopunama ovog zakona predviđeno je formiranje kantonalnog savjeta za visoko obrazovanje po uzoru na savjet za nauku i tehnologiju. To će biti stručno tijelo koje će vladi davati podršku u vidu javne visokoškolske ustanove, delegiranje rješenja u smislu finansiranja, davanja mišljenja na studijske programe i kreiranju upisne politike. Međutim, pojedini zastupnici u Skupštini mišljenja su da ovom zakonu ipak nešto fali. Imaju par amandmana koji nisu u skladu s okvirnim zakonom. Bilo je dosta pritisaka od privatnih visokoškolskih ustanova da se ukine odredba gdje je navedeno da je visokoškolska ustanova neprofitna organizacija, što ona u stvarnosti jeste prema zakonu o javnim ustanovama Bosne i Hercegovine. Ako se usvoje još neki određeni amandmani koji produžuju rok za akreditaciju, mislim da onda ništa nismo napravili. Ovim zakonom regulisan je i novi način finansiranja javnih visokoškolskih ustanova, a to je Univerzitet u Tuzli, koji je zakonom predviđen da kao brend kantona bude proglašen visokoškolskom ustanovom od posebnog značaja za naš kanton.